Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu broj nezaposlenih lica u ovom trenutku veći je za 400 u odnosu na oktobar prošle godine. Razlozi su uglavnom otkazi ugovora o radu na određeno vreme pred kraj godine, kao i prestanak rada na privremenim i povremenim poslovima. Trenutno stanje na evidenciji za nezapošljene u filijali je oko 10.000 aktivnih tražilaca zaposlenja, od toga 5.900 u Pirotu, 1.500 u Beloj Palanci, oko 1.200 u Dimitrovgradu i oko 1.300 u Babušnici. Kvalifikaciona struktura je u najmanju ruku, da kažem, poražavajuća, s obzirom da imamo od 10.000 aktivnih tražioca zaposlenja 35% ili 3.500 lica koje su sa niskim kvalifikacijama, sa osnovnom školom, nekvalifikovana lica. Sa srednjom stručnom spremom je oko 5.000 nezaposlenih, 1.700 sa višom i 1.700 sa visokom stručnom spremom. Resurs na koji mi računamo su upravo ovih 8.500 nezaposlenih lica, znači srednjoškolci i nekvalifikovana lica. Na njih računamo kao resurs u smislu obuka za tržište rada, po sistemu kratkih obuka u pandam dualnom obrazovanju. Najveći problem je motivisati ljude da prihvate obuke, prekvalifikacije i dokvalifikacije kako bi lakše došli do posla. Nacionalna služba za zapošljavanje trenutno ima 12 programa. Jedna od tih aktivnih mera za zapošljavanje je i sajam zapošljavanja koji će biti održan u petak. Prijavio se rekordan broj poslodavaca. Za ovaj sajam zapošljavanja prijavilo je svoje učešće 40 poslodavaca za sada. S obzirom da imamo još uvek vremena, očekujemo da će se i pojaviti još par njih. Na osnovu toga, konstatacija je da je ovo sajam sa najvećim brojem poslodavaca do sada. Najveći broj poslodavaca je sa područja Pirota, njih 22. Zatim imamo poslodavci iz Babušnice i Bele Palanke, po 3. I malo je veće interesovanje poslodavaca sa područja Dimitrovgrada, tako da je za sada 7 poslodavaca iz Dimitrovgrada. Svakako treba napomenuti da imamo poslodavce iz Beograda i Novog Sada, odnosno njihova sedišta poslovanja su registrovane u ovim gradovima. Po prvi put na sajmu se pojavljuje Niš Ekspres, pre svega u potrazi za vozačima autobusa. Interesantno je napomenuti da je prvi put na sajmu i trgovinski lanac Dis, koji planira otvaranje svog marketa u centru grada u narednih par meseci. Što se tiče potražnje za radnom snagom, ona je trenutno 350 radnika, odnosno imamo 350 novih radnih mesta i postoji potražnje za radnicima svih stepena stručne spreme i svih profila. Između ostalog, traže se prehrambeni tehničari, diplomirani mašinski inženjeri, CNC operateri, programeri, ali i varioci, elektro- i vodoinstalateri, radnici gumarske i tekstilne struke, građevinci, radnici komunalne delatnosti. Od značajnih poslodavaca na sajmu će biti Tigar AD, Pirotex Triko, D Company, Emirolio, Mustang, Marmil, Alfa Market, ali i Vojska Srbije. Sajam će se održati u restoranu Gazela u petak 5. aprila i počinje u 11 sati.